Nakon nedavnog sastanka visokih zvaničnika Republike Srpske i Srbije u Beogradu, a predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da bi usvajanje rezolucije o Srebrenici pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija moglo dovesti do dramatičnih promjena u političkoj dinamici BiH. Dodik je najavio da će Republika Srpska napustiti odlučivanje u okviru BiH i tražiti samostalno rješenje ukoliko rezolucija bude usvojena. Dodik je istakao namjeru da ubijedi predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da podrži odluke koje će Republika Srpska donijeti s ciljem da se očuva njihov zajednički stav. S druge strane, Vučić je najavio da će Srbija učiniti sve što je u njenoj moći da spriječi usvajanje rezolucije, te da će se boriti političkim sredstvima do posljednjeg trenutka. Rezolucija o Srebrenici, koja bi trebala da bude razmatrana u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, izaziva veliku zabrinutost u Republici Srpskoj. Dodik tvrdi da bi usvajanje ove rezolucije uništilo mogućnost normalnog života u BiH. Najavlje je zasjedanje Narodne skupštine Republike Srpske 18. i 19. aprila, na kojem će biti donijete ključne odluke uz organizovanje masovnog mitinga u Banja Luci. Vučić je najavio da će putem svog izaslanika poslati pismo predsjedavajućem Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, zahtijevajući pažljivo razmatranje procedure u vezi s prijedlogom rezolucije o Srebrenici. Ističe da su pokušali izvesti trik kako bi glasanje bilo po običnoj većini, što smanjuje šanse Srbije. Napetosti su eskalirale zbog inicijative u Ujedinjenim nacijama koja je pokrenuta mimo uobičajenih procedura. Dodik smatra da su oni koji su inicirali ovu rezoluciju lažno predstavljali BiH, naglašavajući da su favorizovali samo bošnjačku stranu. Uz to, Dodik i Vučić osporavaju tvrdnje o genocidu u Srebrenici, ističući da se radi o izmišljenoj formi koja demonizuje srpski narod. Vučić ističe da su međunarodni zakoni jedina prepreka nasilju moćnih, poručujući da srpski narod neće pristati na pritiske i optužbe. U ovom sve napetijem političkom okruženju, Republika Srpska i Srbija najavljuju odlučnu borbu protiv rezolucije o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama, dok Republika Srpska prijeti napuštanjem odlučivanja u BiH, a Vučić najavljuje političku borbu do posljednjeg trenutka, dokle god postoji šansa da se spriječi usvajanje sporne rezolucije.